كم تذاكرنا زمانا يوم كنا سعدا في كتاب الله نتلوه صباحا ومساء غربا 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 غربا. Najveća blagodat našeg stvoritelja Tebareke ve Teala prema čovječanstvu jeste to što im je objavio knjigu i što im je poslao poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji će ih poučiti knjizi, koji će ih proučiti propisima i onome što ne znaju. Pa je Allahovo svjetlo trajno na zemlji i ono nije svojstveno samo muslimanima. U smislu da može kogod želi da uđe u islam i da slijedi to svjetlo. Nije kao kod pojedinih religija da možeš biti pripadnik te religije ako si tako rođen. Ne možeš nikad ući u religiju ako nisi u njoj rođen. Što je pogrešno. Znači, svakako je, možda je to s jedne strane dobro. Čovjek ne može ući u batil religiju, tako. Ali bi čovjeku trebala biti otvorena vrata da može i on zaslužiti šta? Rahmet. Znači, ako si rođen kao kršćan ili židov, ti ćeš uspjeti. Ako nisi, nemaš mogućnost da uspiješ, koliko god bio dobar. To nije logično. Kada bi u kršćanstvu i židovstvu bio uspjeh? To nije logično. Za razliku od islama. U islamu, znači, možeš ući u islam i možeš zaslužiti Allahovo zadovoljstvo i biti bolji od onoga koji se zove Muhammed ibn Abdillah. Mislim na ljude koji nosi to ime, a nije pokoran Allahu. Pa je prisustvo Allahovog svjetla, znači, uvijek vrata nade su za ljude otvorena. Međutim, svjetlo koje mi imamo, a to je Kur'an, neće stalno biti prisutan na zemlji. Neće uvijek biti među ljudima. To je jedan period, koga je uzvišeni Allah odredio, pa će nakon toga doći period kada će uzvišeni Allah uzdignuti Kur'an iz mushafa. Kur'an, Allahove riječi, bit će uzdignuti iz mushafa. A mushaf je šta? Knjiga. To je razlika između Kur'ana i Mushafa. I iz prsa ljudi. Znači, biti više hafiza i dođe jedan dan, znači, osvane, nema Kur'ana. I to će biti, znači, u vremenu kada uzvišeni Allah uzme duše svim ljudima u čijim srcima ima koliko je zrno gorušice imana. Ostanu najgori ljudi na zemlji, tada uzvišeni Allah uzdiže sebi svoju knjigu, jer za te ljude njima ne vrijedi knjiga. On ne znam kakvu knjigu da ima pored sebe kada bi imao originalni Tevrat i Inđil i Zeburi i pored toga Kur'an koji je dokinuo svata, sve te knjige, ne bi mu to koristilo. Jer on neće da vjeruje. Došlo je kod imama Hakim u njegovom Stedreku i ovo predanje bilježi imam Ibn Mađe Kazvini u svome Sunenu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Huzejfe ibn Jemana da je rekao: Jedrusul islamu kema jedrusu vošju thawb. Kaže, islam će se habati kao što se haba odjeća. Vošju thawb, to je u stvari onoj izvezeni, oni ukrasi na odjeći, znači što imaju nešto izvezeno, znači. I nakon toga kada se vremenom, znači, to se polako, znači, haba, tako da ne ostane ništa toga, samo konce izvlačiti i baciti. Tako će biti sa islamom. Islam će se habati kao garderoba. I u garderobu koju se obukao prvi put, znaj da mora doći vrijeme kada će biti za patos, za brisanje, a nekada neće biti ni za to, nego će završiti u smeću. E, slučaj sa islamom je da će se habati kao što se odjeća haba. I da će jednoga dana, znači, islama u potpunosti na zemlji nestati. Hatala judra ma salatun vola sijamun vola nusukun vola sadaka. Kaže, pa se neće znati ni šta je post,
i šta je namaz, i šta je hađ, umra, obredi, i šta je sadaka. Ovako je spomenuto, znači ove četiri su stvari spomenute u hadisu. Wala yusra ala kitabillahi azza wa jalla fi lailatin fala yabqa minhu harfun fil ard. I kaže jedno veče će se kaže iz Allahove knjige uzeti ajeti i uzdignuti i neće u Allahove knjizi ostati ni jedan ajet. Neće u Allahove knjizi ostati ni jedan ajet. O jebka tawaifu minan nas. الشيخ الكبير والعجوز يقولون إنا أدركنا آباءنا على هذه الكلمة فنحن نقولها لا إله إلا الله. I ostaće razno razne skupine ljudi, od njih će to biti, od njih će biti starac i starica, koji će kazati mi smo zatekli naše pretke na ovome čemu smo ih zatekli. Na riječima la ilaha illallah. Pa i mi govorimo. Ne znaju ništa drugo od islama. Zatekli pretke na la ilaha illallah. Pa je nakon toga rekao Sile ibn Zufar, koji je bio jedan od učenika Huzejfe, kaže, وَمَا يُغْنِي عَنْهُمْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَهُمْ لَا يَدْرُونَ مَا صَلَاتٌ وَلَا صِيَامٌ وَلَا صَدَقَةٌ وَلَا نُسُكٌ. Šta će im, kaže, koristiti la ilaha illallah, oni ne znaju ništa od praktičnog islama, ne znaju ni namaz, ni post, ni hadž, šta će im koristiti la ilaha illallah? Pa se Huzejfe okrenuo, čuo te riječi, okrenuo se, neće da ga sluša nikom. Pa je prišao s druge strane, kaže, šta će im koristiti la ilaha illallah, pa se opet okrenuo, neće da ga sluša. Treći put kada mu je rekao šta će mu koristiti, kaže tun džihim minen nar, ja Sile. I to je ponovio tri puta, kaže spasit će ih vatre džehennemske, ovo Sile, i to mu je tri puta ponovio. Znači. Spasit će ih vatre džehennemske. I u tom periodu, tom vaktu će čovjeku biti dovoljno da kaže la ilaha illallah, da ništa ne radi. Jer se ne zna, znači nema praktični obreda, ali tako? Nema praktični obreda i ono što nema, što čovjek nije zatekao i ne zna, nije dužan šta ni praktikovati. Da kažemo čovjeku koji ne zna šta je namaz i nema ga ko poučiti namazu, moraš klanjati. Šta bi to bilo? Ko će mi kazati sa šerijatskog aspekta šta bi to bilo? Bravo. Et teklifu bi malaju tak. Da te neko obaveže nečim što ne možeš ispuniti. A je te šerijat nečim obavezao što ne možeš ispuniti? Ima li u šerijatu jedan propis da ga razuman i punoletan čovjek zdrav ne može ispuniti? Ne. A ako dođe njemu da ga ne može ispuniti zbog okolnosti, ima olakšica. Nema, moraš, umiri. To u šarijetu nema. Bilo šta. Nema, moraš, umiri. Pa ako možeš kazati riječi kufra kada je nužda, onda nakon toga možeš šta. Za sve drugo ima olakšica. Tako. I ovi ljudi ne znaju ništa drugo. Ono od islama zna la ilaha, nema Boga osim Allaha jednog jedinog. Dobro. A seđdani? Koji naši bošnjaci? Naši bošnjaci požurli. Oni su to vrijeme koje će doći možda nakon ili od dvije godina, oni su ga, ja tako, povukli naprijed iz, negdje iz tamo ovaj historije, odnosno ne iz, nego iz budućnosti ga, ja tako. Ne, kada znaš, moraš praktikovati. To ne vrijedi da samo kažeš i potom ne radiš ništa. Možeš, mora praktično se potvrditi islam čovjeku. U to vrijeme neće, znači, morati, jer ljudi neće znati. I da kažeš, dobro, a što se ne poučiš? Kako da ga poučiš kad niko na zemlji ne zna šta je namaz? Da cijelu zemaljsku kuglu obiđeš i da upitate, ima nešto što se zove namaz. Allah se pada na seždu i na ruku, možda bi te ljude kamenovali. Možda bi te muslimani kamenovali. Kazali, kakav namaz, što izmišljaš u Allahovoj vjeri? Što ložiš na Allah? Niko ne zna šta je nestalo, znači. E ti ljudi koji ponavljaju šehadet za svojim precima slijedeći u tome, a ne znaju ništa više, žele da vjeruju, ali ne znaju, to je ono što znaju. I njima će Allah uzeti duše prije sudnjeg dana.
Jer će sudnji dan nastupiti jer najgorim Allahovim bićima. Koji ne izgovaraju la ilaha illallah. Imam Muslim je zabilježio Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će uzvišeni Allah pred sudnji dan poslati vjetar iz Jemena koji će biti blag poput svile, nježan poput svile. I uzet će duše svakome ko kaže la ilaha illallah. Odnosno, uzet će ovako bolje kazati, drugačije je došlo u hadisu. Uzet će duše svakome u čijem srcu ima koliko zrno gorušice ima. Tako došlo u hadisu. Znači, mora će biti u krugu čega? Islama. Mora će biti u krugu islama. Taman da je veliki griješnik, kakav god da je, ali se tretira muslimanom, bit će šta? Znači, usmrćen u to vrijeme. Pa će ostati najgori ljudi, pa će nad njima nastupiti sudnji dan. Znači, sudnji dan će nastupiti na najgorim stvorenjima, koji ne znaju ništa o svojoj vjeri. To je slavno. Jednoga dana je sjedio Abdurrahman ibn Šimaset al-Mehri, kako došlo kod muslima u Sahihu, sjedio je kod Meslame ibn Muhalleda, a kod njega u gostima bio Abdullah ibn Amr ibn al-As radijallahu anhuma, pa je rekao Abdullah, kaže, neće nastupiti sudnji dan, osim ovo nije hadis, jel u redu? Govori ko? Kaže, neće nastupiti sudnji dan dok osim na najgorim stvorenjima. Hum šarun min ehlil džahilije. Kaže, bit će gori od pagana, oni prvi. La jeda'una Allahe azza wa jalla bi šein illa raddehu alejhim. Čime god Allaha budu dobili, on će im to učiniti kao dovu protiv njih. Ništa oni primiti neće. I tako sjedeći došao je Ukve ibn Amir, Al-đuhani, Asad. Pa kaže Mesleme ibn Muhalled, kaže, o Ukve, čuli ti šta, jesi čuo šta je rekao Abdullah? Kaže, jes. Emma Abdullah fe huwa a'lemu minni, kaže Abdullah je učeniji od mene. Emma ene fe kad samijetu nebije sallallahu alaihi wa sallam je kur, la tezalu ta'ifetun min ummeti, yuqatilune ala emri Allah, qahirina li aduvihim, la yadurruhum men khalafahum, hatta te'tijehum usa'atu wa hum ala zalik. Kaže, bit će, kaže Ukve ibn Amir, ja sam čuo poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da je rekao, bit će jedan, bit će ljudi iz moga umeta koji će se boriti na istinu. Bit će stojeće ponosno pred svojim neprijateljima. Neće im štetiti i neće im nauditi onaj ko bude njima suprotno radio dok ne dođe sudnji dan, a oni na tome. Pa je rekao Abdullah, kaže, isto kažem. Sad Abdullah, kao da želi da pomiri ono što je on rekao i šta? Hadis. A ono što je Abdullah rekao nije došlo od njega. To je najvjerovatnije čuo da je hadis. I kažemo, lehu hukmu refa u hadijskoj nauci, on je u propisu hadisa. Iako ne kažemo šta? Da je rekao Allahov poslanik, ali je u propisu hadisa. Jer imaju neke stvari koje Asab ne može govoriti znači od sebe. Iz po svom nahođenju i svojim nekakvim vizijama i zaključivanju. Kaže, ja tako kažem. Oni će se boriti upravo to što si rekao, potom će, kaže, Allah poslati, kaže, thumme yursilullahu azza wa jalla rihan kerihel misk. Kaže, potom će Allah poslati vjetar kao da je vjetar miska. Mesuha mesul harir. A kaže, dodir tog vjetra kao kada te svila dotakne. Pa će, kaže, uzeti duše svakome u čijem srcu bude koliko zrno gorušice imana. Potom će, kaže, nastupiti sudnji dan na najgorim stvarima. Pa je, znači, definitivna činjenica da sudnji dan nastupa nad ljudima koji nemaju u sebe nikakvog dobra. Koji su puko zlo. I došao hadis kod Buharije od Mirdasa el-Eslemija,
da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Jezhebu salihune el evvelu fel evvel. O jebka, evo o tebka, hufaletun ke hufaleti temri, evo še'ir. La jubarihim Allahu barat." Kaže, umirat će dobri ljudi jedan po jedan i ostajat će najgora biće. Hufaletun mine nas, znači oljupine od ljudi. Kao što je oljupina, kaže se u hadisu, kao što je oljupina, ječma i datula. Znači ljudi, u njima nikakvog dobra nema. Kaže, Allah im neće pridavati nikakvu pažnju. Ostanu, znači, nevaljali ljudi. I onda takvi koji ostanu, ili kao takvi, naravno, ne znaju svoju vjeru ništa, stanje na zemlji biva još gore. Pa će se zaboraviti i neće se na zemlji spominjati Allah. Neće biti zikra, spomena Allahom neće biti. I neće biti čovjeka na zemlji koji u svome srcu ima osnovu imana. Znači, na zemlji da ideš, koliko ima ljudi sada i stalno se povećavaju, uvijek su u porastu, je tako? Do duše, to je sad malo stagniralo, stalo, je tako? Jer nije ovaj moda imati puno djece, je tako? Treba slijediti zapadnjačku kulturu, pa da izumiru narodi, je tako? Ali da bude 10 milijardi ljudi, ideš 10 milijardi ljudi od čovjeka do čovjeka, niko musliman nije. Niko Allaha ne zna, niko la ilaha illallah ne zna i niko Allaha nije za gospodara priznao. Nema muslimana na zemlji. Čak je došao od iskod muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao od Enesa ibn Malika: "La takumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah." Kaže, neće nastupiti sudnji dan dok se na zemlji ne prestane govoriti Allah, Allah. Nema znači vjerovanja, nema islama. A u drugoj predaji se kaže, kod muslima opet u sahihu: "La takumu sa'atu ala ahadin yakulu Allah." Neće nastupiti sudnji dan nad nekim ko govori Allah. Znači muslimanu. Neće nastupiti šta? Sudnji dan. Možete zamisliti znači to stanje i taj hal u kome će se ljudi naći. Kada dođe znači vrijeme da nema znači nikoga ko zna svoga gospodara zvođa. I naravno da onaj ko ostane među takvim ljudima da je pravi nesretan. Jer boraviti među lošim ljudima nema veće nedaće za čovjeka. Naći ćemo često kod skupina ljudi po tekijama i po drugim mjestima da spominju Allaha shodno ovome hadisu. Kako je došlo? Allah, Allah. I tako zikr čine. Čine ga nekad kolektivno, nekad pojedinačno. Uglavnom spominju i kažu Allah, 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 Allah. I to smatruju šta? Zikr. Kažu, došlo u hadisu da neće nastupiti sudnji dan dok se šta ne bude govorilo Allah, Allah. Pa mi spominjemo Allah. Allah znači da je to riječ hajra i bereketa i to je Allahovo ime, jel tako? I da je dozvoljeno uzkori sma rabbi. Spomeni ime svoga gospodara. Kako zove tvoj gospodar? Allah. Allah. Pa što se onda buniš? Što se buniš ako ja spominjem Allah? Što vama ne paše ako se spomene Allah? Argumenti su šerijatski došli koji ukazuju ovdje su hadisu govori, da se govori o vidu zikra ili se govori o nestanku islama. Znači, ne govori se o zikru. U hadisu se ne govori o zikru. Nego se govori, znači, o neposrednoj stvari. Hadis nije htio legitimiti vrst vidu zikra. Jer zikr, da bi bio zikr, mora biti uzno. Allahovo ime, recimo, mora biti, znači, epitet. Znači, nije dovoljno samo ponavljati Allahovo ime. Jer ponavljanjem Allahovo imena nisi ga veličao. Jer tako? Nisi ničim ukazao na njegovu veličinu. Niti onaj ko te sluša,
može znati da ti Allaha voliš i da ga obožavaš. Ponoviš Allah, Allah, Allah. Dobro, šta? Reci mi, šta želiš time? Veličaš ga, nije to veličanje samo po sebi. Jer tako nije radio, znači poslanik sa osvijem, nije radio, znači niko. Od Ashaba i Tabina i od prvih generacijama, znači definitivno, kako to šejh koji slabi u temi u svojim fetvama, znači govorio o tome. Još gora je stvar od toga što oni smatraju da je zikr odabranih da kažu huve. Mjesto, znači, imena Allahovog, spomenu huve, zamjenicu. I vi ćete raditi, znači, na tekijama da piše šta? Huve. Piše huve. To se odnosi, znači, na Allaha. On. Pa zikri on. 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 Zamisli da ti kažeš, priča svojom majkom i kažeš za babu. On. On je ovakav, on je onakav, on je dobar čovjek, on je od najboljih, on pomaže ovo. On, kad bi babu osjedio i slušao te, kad bi završio sa pričom, babu ustavio da rodi šamar. Rekao bi, ja nisam on, ja imam svoje ime. Ja sam ti otac. A ovo ti je tvoj gospodara za uđel, Allah uzvišen. Pa kako onda tu zamjenicu, samo nju koristi za zikr? I to stalno tako ponavlja. Tako radi poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A najodabraniji kažu hu, bez huve. Zadrže se znači na ha i dužini hu. I nakon toga znači zikre, zikrom za koji mogu biti nagrađeni oni koji ne znaju džahil među njima. Kome je neko rekao da je to zikr, pa on želi da Allaha veliča, a ne zna put i način, može biti nagrađen po zikru. Allahu dragi, mi ne ulazimo u nijete ljudi. Međutim, definitivno takav zikr, znači, ne ulazi, znači, nikako u veličanje stvoritelja zvuča. Ni pod razno. A značenje hadisa neće nastupiti sudnji dan, dok se na zemlji ne bude govorilo la ilaha illallah, ne bude kazalo Allah, Allah. Hadis znači neće nastupiti sudnji dan dok se na zemlji bude govorilo la ilaha illallah. To jeste dok se na zemlji ne prestane govoriti šta? La ilaha illallah. A nije rečeno Allah. Nije se mislilo na samo Allahovo ime. Jer je došlo u hadisu, ovom hadisom, isti hadis Enesa, bilježi Muslim u svome sahihu, odnosno bilježi ga, prosto, ima Ahmed u svome musnedu, sa ispravnim lancem prenosilaca i u njemu se kaže da Enes rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, neće nastupiti sudnji dan sve dok se na zemlji ne prestane govoriti la ilaha illallah. Pa jedan rivajet znači pojasnio drugo. Ne misli se na Allah. Allah nego se misli na la ilaha illallah. Pa ako ćeš zikriti, onda zikri onako kao što je zikrio jeli poslanik sallallahu alejhi ve selleme. I rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, znači govoreći o ovome vremenu, kaže a yukbadul ilm wa yadhharu al jahlu wal fitan. Kaže na zemlji će biti uzdignuto znanje i raširit će se na zemlji neredi i neznanje. Neredi i neznanje. Pa gdje ima džehla, nema sunneta. I to će znači biti kada bude ovo habanje vjere. Uzdiže se znanje i kad se uzdine Kur'an, naročito kao kruna svega tog znanja, ili osnova, temelj tog znanja, nakon toga nema dobro. Pa će se ljudi vratiti u džahilijet u kome su bili nekada oni ranije. Kako došlo od Isa Abdullah ibn Amra ibn Asa kod Muslima u Sahihu, kaže, pa će ostati najgori ljudi. Ne znaju dobro i ne obraćaju od zla. Pa će im se prikazati šeitan. Pa će im kazati, zar mi se nećete odazvati? Pa će kazati, a dobro, šta nam naređuješ? Pa će im narediti da obožavaju kipove. Pa će obožavati kipove. Pa će obožavati kipove. To je znači vrijeme koje će nastupiti kada uzdišeni Allah uzdigne kitab, kada ostane džehl, kada ostane znači neznanje među ljudima. I stoga je Abdullah ibn Mas'ud govorio, kaže, o ljudi, poučite se, kaže, znanju prije nego što
bude uzdignuto, a kaže znanje će biti uzdignuto smrću uleme, kaže poučite za znanje, vi ne znate kada će to znanje trebati. Ne znate kada će to znanje trebati. Pa je blagodat velika što imamo ovu knjigu među nama. I da čovjek iskoristi to prisustvo te knjige među nama. Jer ne zna niko od nas kada će uzvišeni Allah uzeti svoju knjigu. Kao što ne zna niko od nas kada će uzvišeni Allah uzeti kjam. Pa je stoga lijepo čovjek, kako su ashabi govorili, kaže, naslađujte se ovom kućom, jeli, i rekao je poslanik sa ovom hadisom o sebi. Jer dva puta je rušena, kaže, treći put će biti uzdignuta. I došlo je rivajetima da će biti rušena još jedan. Uglavnom, dizanje uzdignjanja Allahove knjige je jedan od najvećih musibeta koji će zadesiti znači, čovječanstvo, jer kada ostane, znači, ljudi ostanu bez Allahove knjige na zemlji, kakva je znači da korist od ljudi i kakva je korist od čovječanstva, ako niko od njih ne zna zbog čega je stvoren. Jer nema, znači, da se, jer nema ostojena koji se treba vratiti, a to je jedna Allahova te varu htava knjiga. Ono je stvoriti razgleda na zaštiti iskušenja javnih tajni u Allah. Mi smo došli u našem zadnjem predavanju, odnosno bolje kazi predzadnjem, zadnjem nismo ništa govorili, to hadisa Abdullah ibn Abbas, u kome kaže inna nebije sallallahu alaihi wasallam salla ala kabrim badema dufin fe kebara alaihi arba'an. Kaže, poslanik je sallallahu alaihi wasallam klanjao na kaburu, nad kaburom, nad kaburom, nakon što je ukopan, znači mejit, i donio 4 tekbira. Abdullah ibn Abbas, o njemu smo govorili, o njegovoj biografiji, i nema potrebe ponavljati zato što ibn Abbas je poznatiji, znači od toga da se govori o njegovoj historiji. Međutim, ponekad se ovako posjetimo biografije nekog, znači od prenosilaca ili od ashaba, zbog znači njihove vrijednosti, ili ovaj ili kao najbolje generacije. Ovaj hadis prenosi još, da je poslanik sa osadom kaljeno na kaburu, prenosi još Enes, prenosi ga Bureide, prenosi ga Zaid ibn Sabit, Ebu Hureyre i Amir ibn Rebija, prenosi ga Ebu Katade i prenosi ga Sehel ibn Honeif. I to spominjemo vam Tirmizi, a ibn Mende kaže da ga prenosi još i Džabir ibn Abdillah i Ebu Umame ibn Salebe i Husayn i drugi. Ovo je znači dodatak samo znači u potvrdi znači ispravnosti ovoga hadisa. Znači da ga prenosi znači da je došao sa različitih puteva. Jer put hadisa se mijenja ako dođe od ashaba drugog, to zove mahređul hadis. Znači i onda to se smatra dugom hadisu, to je šahid. Šahid je potpora tom hadisu kad dođe od drugog ashaba, a mutabea je kad dođe od istog ashaba samo različitim znači putevima. Pa je ovaj hadis, znači da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao bez sumnje, znači vjerodostojan. Postoji mogućnost, kažu islamski učenjaci, da je ova žena, da je ova osoba koja je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao u dženazu, da je to bila žena. Da je to bila žena, ona crnkinja što je čistila džamiju. Jer je poslanik sallallahu nakon toga klanjao u njoj, znači postoji mogućnost da, a postoji mogućnost da se radi o nekome drugom, jeli, ne može se pouzdano tvrditi. U ovom hadisu je dokaz da se može klanjati znači nakon ukopa mejita. Mejit tako što se ukopa, da mu se može klanjati dženaza. I to je mezhab imama Šafije i Euzaije i Ahmeda i Ishaka. Bez obzira da li se obavila dženaza mejitu ili ne. Bez obzira da li je neko klanjao mejitu prije toga ili šta, ili ukupan bez dženaze. Jer ovdje je obavljena dženaza ili nije? Jeste obavljena dženaza prije toga. Nemoguće je da su ashabi ukupali šta mejita bez. Ali su ono ženo znači ukupali po noći. Ali ovo posljednička je ukupali svoje kaže po noći. Što me niste kaže obavijestili? Pa je dženaza bila definitivno. Međutim, ovaj nije. Jer vidimo da je propis dženaze je pa je došao nakon toga poslanik i je li tako uklanjao dženazu. Pa je to bilo shodno, znači ovome hadisu. Neki učenjaci su to smatruje da nije ispravno ovaj našto ako je obavljena dženaza ranije radi hadisa u kome se kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, ovi kaprovi su ispunjeni tamom,
kaže, a kaže ja ih osvjetljavam mojim namazom. Ja ih osvjetljavam mojim namazom. Međutim, ovdje namaz može biti jezičkog značenja, pa je to šta? Dova. Jer namaz u jeziku, es salah, u jezičkom značenju znači dova. A ne znači, zato kada se čita knjiga, šerijetska mora se znati šta je upotrebljeno tu. Kao ovaj, u izrazu, tako je došlo, u smislu jezičkom ili u terminološkom. Pa da se ne pobrkaju, znači dvije jeli, stvari. Međutim, nema sumnje da je dova u namazu, dženazi namazu, znači najbolja i da je ovaj, znači vrijednija od obične dove. Jer dova znači meitu, u tom slučaju znači posebno ili vrijedno. Neki učenjaci su kazali da to može samo raditi velija. Velija, mislim na volija, a to je vladar muslimana i njegov namjesnik, da on može, znači tako, jel, to je stavio mama Ebu Hanife. Međutim, iza poslanika, ali sam o svojem, bilo šta? Sa njim bilo drugi ljudi. Kaže, pa je došao na kabur, tu, kaže, pa je donio 4 tekbira. Ovi učenjaci kažu, došao je poslanik, ali sa drugim ljudima klanjao na kabur, a nije on sam bio. Se vremena nakon ukopa može klanjati tako na kabur. Je to ograničeno vremenski ili nije ograničeno? Učenjaci po tom pitanju imaju znači različite mišljenje, razilaze se. Razilaze se. I razilaženje učenjaka, braćo, treba uvijek prihvatati kao stvar gdje znači argumenti postoje s jedne i s druge strane ili postoje, znači, ovaj, nekakva viđenja i ičtihadi uleme koji na osnovu nečega dokazuju, znači, suprotnu stvar. Iako hadis ovaj nije precizirao, ali nekim putem su islamski učenjaci znači, precizirali zbog čega je nešto ograničili, pa su kazali, znači, zbog čega bi nešto bilo, je li ovaj, ograničeno. Jedan dio učenjaka kaže da 3 dana može biti. Drugi kažu mjesec, treći kažu može dok ima nešto u kaburu. Četvrti kažu može i nakon toga, uvijek se može. To nije znači vremenski jer precizira. Ebu Omar spominje, ko je Ebu Omar? Kad kažemo Ebu Omar, ko je to? Ebu Omar, jedan učenjak. To za naredni put da vi potražite. Da pitate, znači da ispitivate. Ko je to kada se kaže Ebu Omar? Ma jedan učenjak da vam pomogne malikijske pravne škole. Kaže Ebu Omar. I znajte u fiku kada se kaže Ebu Omar i ništa drugo ne piše, da se uglavnom misli na njega. Osim Allah, draga, ako riječ o nekome drugom koji je nazvan tim imam, je tako? Ebu Omar naziv je i Darekutniju. I ta rekutni se zove Bomar. Pa eto, vi vidite ovaj, ko bi to mogu biti Bomar za naredni put. Kaže Bomar, složni su islamski učenjaci da se ne može klanjati osim ovaj, nakon kraćeg vremena. Znači, ne smije proći dugo vrijeme nakon ukopa. A zna se šta je dugo ili šta je kratko po običajnom pravu. Međutim, vidimo da imamo znači, mišljenje kod učenjaka da je to da se može klanjati dok ima nešto u kaburu, a to sigurno nije šta. Nije kratko vrijeme. A imamo još i više od toga, a to je uvijek. Čak i tamo kada bi kabur istruo, i sve kada bi otišao, da se opet može klanjati. Tako da to nije, znači, precizirano šerijatski. Znači, ono sve što nije precizirano šerijatski, Allah te alalem, ovaj preciziran. Iako ima svoje mjesto, to što kaže, dugo nakon vremena, čovjek ukopani, neko nakon 10 godina dođe i klanja mu dženazu, a dženaza obavlja. U svakom slučaju, ovaj, postoje, znači, različno mišljenje kod islamskih učenjaka o ovome pitanju. Mojte mi samo biti, molim vas, kao skoro me pita jedan. Naš brat
kaže, jedno pitanje, ja kažem, rekao, vidi, rekao, islamski učenjaci koji imaju različite stavove po tom pitanju, kaže mi, ako oni se razilaze, kaže on, nek se razilaze koliko ko hoće, kaže, šta kaže Kur'an i Sunnet? Evo ovako govori brat musliman, koji kad ga pogledaš, rekao bi, pao je iz prvih generacija, rekao je Mujahid se rodio ponovo. Kaže, nek se razilaze koliko hoće, kaže, šta kaže Kur'an i Sunnet? Najbolje što bi se moglo uraditi, treba mu glavu razbiti. To je najmanje. A da se bičuje jedno 100 bičeva, pa sutra ponovo 100, pa par dana po 100 bičeva da se pita, jel ti izišlo to iz glave, kao što je Omer isterivo iz glave džine ljudima koji su imali takvo razmišljanje, pa hoćeš li i dalje tako pričati. To ne govore, braćo, ljudi koji su po džamijama, bošnjaci, to govore ljudi koji ne miču ispred daija. Kaže, nek se razilaze koliko hoće. Zato što Duduk nikada nije vidio alima svojim očima. Nikad nije knjigu alima otvorio i pročitao i zato tako govori. Ne zna šta je ulema i šta je ulema govorila i kako ulema razumijevala argumente i na osnovu čega je nešto kazala. Tri čuke o tome nema. I onda nakon toga kaže neka se razilaze koliko hoće šta ima u Kur'anu i Sunnetu. Znači čobani razišli se. Zanimljaju se čobani plaho. Dajem nešto sa izvora staramu majka. Kako Kur'an i Sunnet kažu. Eto ti do čega sebe dovode ljudi koji sjede 20 godina sjedi ispred daje. Neću da bi ništa pričati. Bolje da zadržim ono što imam u sebi. Biće vama lakše večera spavati i imat ćete lepše mišljenje o meni. Žalostno je, braću, kada čovjek provede svoj život, kopa i zatrpava. Da iskopaš nešto, pa da ti to koristi, tako, položio si nešto u taj kanal, pa će koristiti, ali kopaš i zatrpavaš. I tako na tome čovjek umre. Ti su dokaz da treba donijeti 4 tekbira za ženazu. Tako. Treba donijeti 4 tekbira, ali poslanik sa osvrame tako pricu. I kazali smo, znači da je, spominjali smo zadnji put, tako, da pitaju tekbira. Konsensus uleme. I Ebu Omer je spomenuo konsensus uleme po pitanju tekbira. Ko je Ebu Omer? To ćete provjeriti za mene. Znači, Ebu Omer je spomenuo konsensus, i imam neovije spomenuo konsensus. Ja sad sam otkrio. Ko je pisao, može znati. Možda ako je neko zapisao, dobro, neću da li ništa pričati. Doiste, ko je Omer? I ome hadisu je vraćao dokaz koliko je poslanik sa osnovom je bio milostiv prema svome umetu. Pogledajte ovu osobu što je preselila, bez obzira ko da je bio. Kaže što me, rekao, zove, što me niste obavijestili? A u drugom je došao i klanjao dženazu tome čovjeku. Pa koliko je bio milostiv prema sljedbenicima kojima je poslan. Oma arsallake la rahmeten lil alamin. I poslali smo te, nismo te poznali, kao milosvjetujemo. Neka džajekom rasulun min anfusikum, azizun alejhi ma anittum, harisun alejkum, bil mu'minina raufur rahim. Po opisi poslanika, koliko je bio brižan prema umetu, došao i pogledaj na kraju, znači, i kada čovjek preseli, da nije zaboravio poslanik pravo tog čovjeka, to dobro, da je suhbet dobri, da mu znači, i zato čovjek ne treba nikada da zaboravi preselio neko, znači, prijatelj tvoga oca, komšija, bio se, i nakon toga, pa on je onako preselio, ne zna, sam ja bio na dženazi. Ali od dobrog, od dobrog tog suhbeta, jeste da čovjek, čovjeku, znači, gleda dženazu. I to je pravo muslimana kod po drugom muslimana, kako došlo od Isu poslanika. Allah ta'ala.
ذكرنا زمانا يوم كنا سعدا في كتاب الله نتلوه صباحا ومساء غربا.